U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Hristos Voskrese! Ovim sve radosnim pozdravom, draga braćo i sestre, pozdravljamo se u toku 40 dana od Uskrsa do Spasovdana. Ovim sve radosnim pozdravom izražavamo svoju veru u vaskrsenje Gospoda Isusa Hrista, koji nam je smrću svojom našu smrt uništio i vaskrsenje svojim nama večni život darovao. Slavimo vaskrsenje Hristovo, braćo i sestre, 40 dana, jer je to najvažniji događaj posle stvaranja sveta. Događaj koji je potvrđen sa više svjedoka nego samo stvaranje sveta. Velika radost života večnog, veliki dar koji nam niko nije mogao dati, ni ljudi, ni anđeli. Zbog toga se on 40 dana proslavlja i ne samo 40 dana. Mi svake nedelje proslavimo vaskrsenje Hristovo. Dakle, svaka nedelja je mali vaskrs i u toku godine, dakle, oko 100 dana mi proslavljamo vaskrsenje Hristovo. Tako je Sveta Crkva veliku pažnju, veliki značaj, veliku čast i slavu dala prazniku na praznicima i slavlju na slavljima, najvećem događaju u istoriji sveta, posle stvaranja sveta, najvećoj pobedi Gospoda Isusa Hrista. A sve što je Gospod činio, braćo i sestre, činio je radi nas, grešnih ljudi. Ne radi sebe, nije on primio telo da bi uvećao slavu svoju, niti krsnu smrt, nego je sve to činio radi nas. Gospod primio naše telo, postao Bogo čovek, da bismo mi postali Bogo ljudi. Gospod okusio smrt za nas, da bismo mi umrli za greh, a živjeli vaskrsnom Gospodu Isu Hristu. Pre svoga vaskrsenja, Gospod govorio o večnom životu, a vaskrsenjem svojim dokazao da je on život večni. I sam je on, Spasitelj naš, govorio: ja sam vaskrsenje i život. Ko veruje u mene, ima život večni. Ne imaće, ima život večni. Još ovde u telu, braći i sestre. Kako ga stičemo? Kako se to rađamo za život večni? U crkvi Božjoj ona je majka naša. Ona nas rađa za život večni. U njoj vaskrsavamo za život večni. Šta to znači? Izvan crkve nema spasenja. Izvan Hrista nema spasenja. Jedna je crkva Hristova, jedno je telo njegovo. Nema više crkva, nema više tela, nema više Hristosa. Samo je jedan Hristos. On je izvor večnog života. Eto, zbog toga, braći i sestre, tako svečano i radosno proslavljamo vaskrsenje Hristovo. Dakle, naše spasenje je u veri, u vaskrslo Gospoda Isusa Hrista, i ne samo u veri, nego i u životu po toj veri. Jer vera bez dela je mrtva, kaže apostol. Kao što je telo bez duše mrtvo, tako je vera naša bez dela naših mrtva. Dakle, rađamo se u crkvi Božjoj, ona je majka naša, ona je nova Eva. Mi znamo, Eva je majka svih ljudi, tada smo rođeni. A nova Eva, crkva Božja, majka svih duhovnih ljudi, sinova Božjih, pravoslavnih hrišćana. Crkva sveta, u njoj se rađamo i u njoj živimo. U njoj je Gospod dao sve te tajne i sve te vrline. Da se njime lečimo svake strasti koga greha, da njime stičemo život večni. Ali ostaje, braćo i sestre, neprijatelj naš, a to je greh. On i danas napada. On je, to jest đavo koji je izvor svakoga greha, on je ubio Adamovu dušu. Naši roditelji su grešni u raju i odvojili se od Boga. I danas je čovjek, iako je u crkvi Božoj, može odvojiti od Boga. Svaki greh je ubica duše. Nema malog i velikog greha. Svi greci, svaki greh, pa i onaj misleni, ubica je duše. Svaki greh za koji se ne kajemo, ubica je duše.
ali Bogu hvala, nama koji smo u crkvi Božoj, Bog date spasonosnu tajnu pokajanja i ispovesti, da se tu u crkvi Božoj njome čistimo, njome lečimo od grehovnih rana, strasti, od smrtnih uboda đavolskih. A oni koji su izvan crkve, jeretici, ne znam, božni, nevernici, u stvari bogohulnici, neverni svojim i jeresiju svojom, oni ne mogu ući u život večni, braću i sestra. Zbog toga je potrebno da čuvamo svoju veru. Jer ako izgubimo pravu veru, izgubili smo istinu, izgubili smo Gospoda Isusa Hrista, odvojili smo se od večnog života. I uzelo svi trudovi naši, sve molitve naše i svi postovi naši. Jer iz prave vere, pravog života, nemoguće je ugoditi vaskrsnom Gospodu Isusu Hristu. Šta je zadatak nas, hrišćana? Da ponovimo život Gospoda Isusa Hrista u telu svom. Da ponovimo vaskrsenje Hristovo. Šta je hrišćanstvo? Vaskrsenje ljudi iz mrtvih. Neprekidno vaskrsavaju ljudi iz mrtvih. Ljudska duša, iz grobova njihovih, i strast njihovih, grehovnih želja njihovih. Kako se živi u crkvi Božjoj, kako se Bog ugađa, kako se proslavlja vaskrsli Gospod Isus Hristos, pokazuje današnji svetitelj, sveti Nikolaj. Evo anđela u telu. Evo velikog svedoka vaskrsenja Gospoda Isusa Hrista. Evo čoveka koji je proslavio Boga životom svojim, pa i Bog njega proslavi po njegovoj reči svoje, proslavit ću one koji mene proslave. On je još kao dete primio sveto krštenje, dakle rodio se za život večni u toj svetoj tajni. Postao sin Boži po blagodati. A onda, naučno svojih pobožnih, blagočestivih i bogatih roditelja znamenitih, vaspitavao dušu svoju u nauci Hristovoj, sjedinio se sa Bogom kroz svete tajne i svete vrline. Imao um Hristov i mogao sa apostolom Pavlom da kaže, mi um Hristov imamo. Moja misao, Bogo misao, Hristo misao. Moja reč, Bogo reč. Reč Bogo čoveka Hrista, moje delo, delo Bogo čoveka Hrista, vaskrsnog spasitelja našeg. Sjedinio se sa Bogom, sveti Nikolaj. Gospod u njemu pobedio i grijeh, i smrt, i đavola. Braću i sestre, mi sami ništa dobro ne možemo učiniti. Vaskrsli Hristos pobeđuje pod jednim uslovom. Da mi verujemo u Gospoda Hrista, da se trudimo i da se smirimo pred Bogom i pred ljudima. Onda je tu blagodat Božja. Onda mi napredujemo iz sile u silu do mere rasta visine Hristove. To je učinio sveti Nikola. Veliki pobornik pravoslavlja. Veliki borac protiv greha, protiv smrti, protiv đavola, ukrasio dušu svoju, svakom vrlinom. Nema vrline koju on nije ispunio. Nema vrline koja ne ukrašava njegovu dušu. Sve evanđelske vrline živele u njemu. Zbog čega? Tog se često i čisto molio. Zbog toga što je svu nadu svoju polagao na vaskrsnog Gospoda Isusa Hrista. Eto, on veliki pobornik pravoslavlja, on ispovednik Gospoda Isusa Hrista. U tamnici bio radi vere hrišćanske i tu u tamnici on propovedao vaskrsnog Gospoda Isusa Hrista. Nije se bojao smrti. Priželjkivao je, kao i svi ostali mučenici, da umre za Gospoda, ali Gospod nije to dopustio. Želeo je Gospod, njegov sluga, proslavlja Boga životom svojim, da se ispune na reči, tako da se svetli svetlost vaša pred ljudima, da ljudi vide vaša dobra dela i proslave Oca vaša koji je na nebesima. Ako se na nekom, ako se nekom ispunio reči, onda je to sveti Nikolaj, a pre njega svi sveti apostoli. On rame uz rame sa svetim apostolima. Svaki četvrtak sa apostolima njemu posvećen. I dva praznika u toku godine. Zašto? Zbog toga što ima veliku slobodu pred Bogom. Imao je, dok je u telu bio, velika čudesa činio. I u telu se u snu javio ljudima. Mrtve vaskresao. Bolesnice ljivo. Demone izgonio.
a po smrti još više. Bezbroj čudesa svetog Nikolaja. Ne mogu se opisati. Evo kroz vekove svedoče. O čemu? O vaskresenju Gospoda Isusa Hrista. Sva čudesa njegova. Pisma iz nebeske otačbine. Kojima piše samo jedno. Hristos vaskrese i vaistinu vaskrese. Sva čudesa njegova. Besmrtni svedoci vaskrstva Gospoda Isusa Hrista. Njegove svete mošti. Besmrtni svedok. Vaskrstva Gospoda Isusa Hrista. Evo, kroz vekove čudotvore. A on danas na nebu sa anđelima likuje. I moli se za one koji proslavljaju njegov spomen, njegove slavare. Ima ih mnogo u našem rodu. Polovina Srba ga slavi kao krsnu slavu. Treba znati, pomoći Sveti Nikole, ako se i mi trudimo. Ako i mi u telu s vama ponovimo život, Vaskrsla Gospod Isus Hrista. To je naš cilj. Da se ispunimo s ovom punoćom božanstva, kako kaže apostol. Da i mi životom svojim, kao i on, proslavimo Vaskrsla Gospod Isus Hrista. Samo tada će nam molitve njegove pomoći. U suprotnom, braću i sestre, te čitavo nebo moli za nas. Ako se mi ne kajemo, ništa nam neće pomoći. Bez truda, bez prave vere, nema pomoći Božije. To danas svedoči Sveti Nikola svima nama. Danas je svi svetili njemu poklanjaju. Njegov je dan danas. Pored njegovog glavnog pomena praznika. I danas proslavljamo premeštanje, prenos njegovih moštiju iz Mire Likijske u Bari. I tada su se mnogo čudesa desilo. Od mira koje je obilno teklo od njegovih moštiju i od doticanja od njegovih svetih moštiju. Zbog toga, draga braćo i sestre, pomolimo se iz svega srca velikom svjedoku Vaskrsla Gospoda Hrista i Nikolaju da nas poviruje, da se moli za nas, da očuvamo svoju veru. To je najbitnije. Braniti svoju veru kada je ona ugrožena, najveća je vrlina. Nema veće vrline od te. Potrudimo se da ne budemo pasivni u ovo zlo vreme, najteže vreme, rekao bih, u istoriji hrišćanstva. Udario đavo na crkvu Božju, da je sruši, da ismeje, da samim episkopima zatvori crkve Božije. Neviđeno. Nikad to nisu učinili. Danas su to učinili. Šta je to znak? Znak velike otpadije. Znak velike slabosti ljudi. A mi, imajući primjer Svetog Nikolaja, borimo se za svoju veru. I da idemo sa svojim pastirem, našim vladikom Artemijem, koji nas nauči kako treba u ovo vreme da živimo. Da proslavimo Vaskrsla Gospoda Isusa Hrista. Koje to maske da uzmemo i koje skafandere danas da uzmemo? Šta je maska duhovna danas? U vreme svjeresi, duhovnog koronavirusa i komunizma, koja je maska potrebna? Maska molitve. Koji je skafander? Skafander ispovedanja pravoslavne vere. Sa tom maskom, sa tim skafanderom, svi virusi ovoga sveta, svi đavolski virusi, sve jeresi, ništa nam ne mogu. Mi smo bezbedni. Eto, braći i sestre, to mi nas je naučio naš vladika. A nas on je naučio. Pitanje je da li bismo znali kako da se branimo, da se zaštitimo u naše vreme. A zbog toga, hvala Bogu na velikom daru Svetom Nikolaju, na velikom daru našem vladici Artemiju. Da Gospod oživi, da i on životom svojim proslavi Gospoda Isusa Hrista, pa i vas, braći i sestre, da Gospod molitvom Svetog Nikolaja utvrdi u pravoj veri, da vas ukrasi svakom vrlinom. I svima nama, Gospoda, da udeo u carstvu svome, da Svetim Nikolajem sa svima svetima. U večnosti, kada odemo iz tela, proslavljamo trojedinog Boga našeg. Otca i Sina i Svetoga Duha. Trojicu nas slušno nedeljivo kroz sve veke i svu večnost. Amin. Amin. Neka je srećna i blagoslovena slava i Rumaniji, Sari i sestrovom njeni. Neka je Gospod, molim se tih onovat Nikolaja, učvrsti, utvrdi, utemelji, osnaži u dobroj
duhovnoj borbi, dobrom monaškom podvigu. Svima nama, Gospod, njegovu molitvu da da svaku godinu, svaku nebozemnu dobro, da i mi životom svojim proslavimo vas predstavnog Gospoda Isusa Hrista. Amin. Bože daj. Srećan praznik svima. Hristos Voskrese! Hristos Voskrese! Hristos Voskrese!